Informacijom o stanju i aktivnostima na ostvarivanju potreba i interesa građana u mjesnim zajednicama na teritoriji opštine Nikšić za 2021. godinu dat je pregled stanja po mjesnim zajednicama kroz prikaz podnijetih zahtjeva i aktivnosti koje su preduzete na njihovom rješavanju, kao i pregled infrastrukturnih objekata koji su realizovani ili je realizacija u toku iz oblasti saobraćaja, hidrotehnike i drugo. Na gradskom području akcenat je stavljen na uređenju kvartova, izgradnju parking prostora, asfaltiranju ulica, održavanje asfaltnih i makadenskih zastora. U domenu hidrotehničke infrastrukture ostvaren kontinuitet na konstrukciji sekundarne mreže vodovoda i fekalne mreže, kao i izgradnju atmosferske kanalizacije. Na prigradskom i seoskom području prioritet je dat obezbeđivanje vodosnadbijevanja domaćinstva kroz izgradnju sekundarne mreže, rekonstrukciji postojeće vodovodne mreže, izgradnji površinskih akumulacija i sanaciji postojećih bistierni. Također značajna sredstva su uložena u rekonstrukciji i modernizaciji ulica i puteva. Komentarišući urađeno, odbornica Evropskog tima za Nikšić Slobodanka Roganović istakla je da građanima nije bitno ko je nešto uradio, već koliko, i napravila upoređenje za 2020. i 2022. godinu. Na njeno izlaganje reagovao je predsjednik opštine Marko Kovačević, pa je rad prethodne uprave nazvao kozmetičkim uljepšavanjem. U toj još uvijek korona godini, godini u kojoj su opština Nikšić odrekla dijela svojih izvornih prihoda, kako bi preduzetnicima i građanima olakšala krizu izazvanu strogim epidemiološkim mjerama, i kako je navedeno tada u pomenutoj informaciji, radilo se u gradskom i u prigradskom i u seoskom području. Ukoliko bude bilo potrebe, mogu i pobrojiti najznačajnije realizovane ili započete projekte od skoro 40 miliona eura. Dok smo recimo na svečanoj sjednici povodom 18. septembra čuli podatak da je sada za godinu dana realizovano projekata u iznosu od skoro 4 miliona eura. Primijetit ćete da su to većinom neki projekti koji su ostali iz onog komunističkog vremena i ta infrastruktura, pa vi nešto sređujete, pakujete, nadograđujete i tako dalje. Tako da nije lijepo, ja nisam blizak toj ideologiji komunističkoj, ali oni su ipak mnogo toga uradili, a vi ste ponešto od toga našminkali, a eto, red je da grad ima ulice i trotoare, pa nije to neki naročiti uspjeh u 30 godina uraditi. Predsjedniče, i ova informacija koja je na dnevnom redu sadrži upravo rekonstruisane ulice, ako ćemo iste aršine, ako ćemo iste principe, onda je i ovo što vi sada radite šminkanje. U daljoj polemici predsjednik Skupštine opštine Nikšić Nemanja Vuković istakao je da je prethodna vlast za 30 godina mogla i morala uraditi mnogo više. Podsjetio je da su po prvi put uradili izbor predsjednika i savjeta mjesnih zajednica onako kako to predviđa odluka. Većina ovih učinaka koji su pomenuti ili je realizovano iz nekog projekta ili je realizovano iz kapitalnog budžeta, a bilo je dovoljno vremena da se realizuju u vremenu vladavine, poredite neke učinke koje ste postizali ili koje je neka vlast postizala 30 godina ili 20 godina sa onim što smo mi uspjeli da postignemo za godinu dana. Odbornici su istakli i probleme iz mjesnih zajednica iz kojih dolaze, a pretežno su se ticali uređenje prostora kao i poboljšanje bezbjednosti saobraćaja kroz izradu i poboljšanje saobraćajne infrastrukture. Postavljanje trotoara kroz mokru njivu, to je jedan od najznačajnijih zahtjeva u posljednje vrijeme koje smo imali radi povećanja bezbjednosti u saobraćaju, jer je značajan broj i djece koji pješke idu u školu, i na tome insistiram, evo već duži vremenski period, bilo je tamo nekih problema oko imovinsko nekih pravnih odnosa, vjerujem da se to može riješiti jer bi trebalo da je državni opšti interes ispred pojedinačnog interesa. Odnosi se na problem raskrsnice u mjesnoj zajednici 30 kod osnovne škole Mileva Lajić Volaković. Danas prvo u ime zabrinutog roditelja, onda i ostalih građana sa područja ove mjesne zajednice, upućujem apel i molbu da se dugogodišnji problem raskrsnice i bezbjednosti prilaza samoj školi riješi u što hitnijem roku. Pošto su hunca bara, čiji smo onda mi tamo, hoćemo li kad doći na red? Postoje jedan lijepi projekat za onaj restoran Željezare, da se stvarno ljudima, građanima tog dijela grada, pazite, to je 2 kilometra od centra grada, to je 10 minuta pješke. I onako ruglo, ja sam i juče pričala o tome i o onom parku i o samom naselju. Znači, kad pada kiša, tamo ljudi mogu
a ne mogu da plivaju, da ne karikiram previše, ali je zaista zastiđe da onako u naselje postoji tu nama svima pod nosom. Sve u narednom periodu, kao i do sada, ja hoću da vjerujem da je u interesu građana. Ta infrastruktura je preduslov da bi mogle ozbiljne stvari i ozbiljne investicije u krajnjem da dođu. Iako je bilo suprotstavljenih stavova, na sjednici je zaključeno da svi zajedno treba da daju doprinos i utiču na poboljšanje uslova života građana. Informacije o stanju i aktivnostima na ostvarivanju potreba i interesa građana u mjesnim zajednicama na teritoriji opštine Nikšić za 2021. godinu usvojena je jednoglasno. Zaključeno je da stvaranje kvalitetnih uslova za život i rad građana u mjesnim zajednicama neophodno je i da u realizaciji započetih i planiranih projekata aktivno učestvuju svi relevantni subjekti kroz koordinirane aktivnosti lokalne samouprave, javnih službi, privrednih i drugih subjekata.